Luis Alberto Suarez Diaz rođen je 24. januara 1987. godine u gradu Salto u Urugvaju. Bio je četvrto dete svojih roditelja od ukupno 7. Zanimljivo je da su svih 7 muškarci, dakle Suarez ima 6 braće. Kada je imao 7 godina, preselio se u glavni grad Urugvaja, Montevideo. Zbog jako teškog života, njegovi roditelji su se razveli kada je imao samo 9 godina. Suarez je svoj fudbalski talenat razvijao na ulicama Montevidea. Bio je veoma siromašan, pa je još kao jako mlad počeo da radi kao čistač na ulicama. Svaki slobodan trenutak je koristio kako bi igrao fudbal na ulici i učio nove stvari. Zanimljivo je reći da je Suarezov deda bio crnac, tako da se ne može reći za njega da je apsolutno bele rase. Suarez je sa 15 godina počeo da se zabavlja sa devojkom po imenu Sofia Balbi. Bili su zajedno neko vreme, a potom se Sofia sa svojom porodicom odselila u Barcelonu 2003. godine. Suarez je želeo po svaku cenu nekako da dođe do Evrope da bi ponovo bio sa Sofijom. Kao što i sami znate, danas igra za fudbalski klub Barcelona, a njegova žena je upravo devojka Sofia Balbi. Dakle, možete zaključiti da je Suarez apsolutno uspeo u svojoj ljubavnoj nameri. Venčali su se 2009. godine, a za sada imaju ćerku i sina. Kada je prešao u Barcelonu, Suarez izjavio da je to ispunjenje njegovog životnog sna, ne samo zbog kluba u kojem će igrati, nego prvenstveno zbog toga što njegova žena živi u Barceloni. Zanimljivo je reći da je Suarez 2014. godine objavio svoju knjigu, autobiografiju pod nazivom Crossing the Line, My Story. Suarezova blistava karijera počinje daleke 2001. godine. Sa 14 godina pridružio se lokalnom klubu, Nacional, gde je načinio svoje prve profesionalne korake. U tom periodu bio je jako nestašan dečak. Jednom prilikom je bio uhvaćen od strane trenera na lokalnoj žurci dok je bio veoma pijan, a trener mu je tada rekao da mora da se uozbilji, inače neće ništa biti od njegove fudbalske karijere. U sezoni 2005-2006 pomogao je klubu da osvoji Urugvajsku ligu, postigavši 10 golova u 27 utakmica. Sa 19 godina Suarez prelazi u holandski klub Groningen za 800.000 evra. Tada je načinio svoj prvi evropski korak. Puno se trudio da nauči holandski jezik, u čemu su mu saigrači dosta pomogli. Davao je golove, ali je imao problema sa disciplinom. Naime, umeo je na 5 utakmica da postigne 5 golova, ali u istom tom periodu da zaradi 3 žuta i 1 crveni karton. Nakon dobrih partija u Groningenu, 9. avgusta 2007. godine, Suarez prelazi u Ajax za transfer od 7,5 miliona evra uz 5-godišnji ugovor. U sezoni 2007-2008 Suarez je postigao 17 golova u 33 utakmice i time dosta doprineo Ajaxu da završi sezonu na drugoj poziciji. U sezoni 2008-2009 postigao je 22 gola za 31 meč i te godine biva proglašen za najboljeg igrača Ajaxa od strane kluba. Sezona 2009-2010 je bila najbolja za njega do tada. U toj sezoni je osvojio holandski kup i bio najbolji strelac tog turnira. U ligi Ajax je završio na drugoj poziciji, ali je Suarez imao neverovatan učinak od 35 golova u 33 utakmice. To jest postigao je 49 golova u svim takmičenjima te sezone. Ponovo biva odabran za najbolji igrača Ajaxa, a takođe biva imenovan za najboljeg fudbalera holandske lige. Ubrzo je postigao 100. gol za klub, što ga je svrstalo u elitnu grupu fudbalera Ajaxa koji su postigli 100 i više golova za tim. U toj eliti su do tada bili Johan Cruyff, Dennis Bergkamp i Van Basten. Prvi incident ujedanja Suarez je doživeo 20. novembra 2010. godine, kada je ugrizao igrača PSV-a Otmana Bakala, zbog čega je dobio suspenziju od 7 mečeva, a novine su ga proglasile Ajaxovim kanibalom. Tokom suspenzije došlo je do dogovora Ajaxa sa Liverpoolom za Suarezov transfer. 31. januara 2011. godine on potpisuje 5-godišnji ugovor sa Liverpoolom za do tada najveći transfer tog kluba od 26,5 miliona evra. Međutim, samo nekoliko sati nakon toga oboren je rekord dovođenjem Andy Carrolla za 35 miliona evra. Te sezone Ajax je osvojio holandsko prvenstvo, a medalju su poslali i Suarezu zbog njegovog doprinosa u prvoj polusezoni. Uprkos dobrim partijama, njegovi problemi sa disciplinom se nisu smanjivali. Usledila je kazna zbog vređanja na nacionalnoj osnovi fudbalera Patrisa Evre na utakmici protiv Manchester Uniteda.
Zbog toga je zaradio suspenziju od 8 mečeva i kaznu od 40.000 funti. U sezoni 2012-2013 bio je najbolji strelac Liverpoola sa 30 golova u svim takmičenjima, a takođe se našao u idealnom timu sezone. Bio je proglašen i najboljim igračem Liverpoola te sezone. Novi incident sa ugrizom se desio 21. aprila 2013. godine, na utakmici protiv Chelsea. Suarez je ugrizao Branislava Ivanovića, međutim sudija to nije video, a Suarez je tek nakon utakmice dobio novu kaznu od Saveza. Zanimljivo je da je u toj utakmici Suarez postigao gol za izjednačenje u nadoknadi vremena za konačan rezultat 2:2. Zatim stiže ponuda od Arsenala od 40 miliona funti za Luisa Suareza, koju Liverpool odbija, uprkos činjenici da je Suarez hteo da ode iz kluba. Sezona 2013-2014 je bila veoma uspešna za njega. Pomogao je Liverpoolu da bude drugi na tabeli i da se vrati u Ligu šampiona nakon dosta vremena. Postigao je 31 gol u 33 utakmice, osvojio je zlatnu kopačku Premier lige, nagradu za najboljeg igrača Premier lige i takođe završava sezonu na prvom mestu liste najuticajnijih igrača, odmah ispred Lionela Messija, Zlatana Ibrahimovića i Cristiana Ronalda. 11. jula 2014. godine Suarez pristaje na prelazak u Barcelonu za 82,9 miliona evra, što ga tada obeležava kao jednog od najskupljih fudbalera u istoriji fudbala. Prvu polusezonu propušta zbog skandala koji se desio na svetskom prvenstvu 2014. godine, kada je ugrizao italijanskog fudbalera Giorgia Chiellinija. Drugu polusezonu je blistao, postigavši 25 golova i podelivši 20 asistencija u svim takmičenjima. Tu sezonu napadački trio Messi, Suarez, Neymar je postigao 122 gola, a Barcelona je osvojila triplet, odnosno Ligu, Kup i Ligu šampiona. Nastavio da pruža odlične partije i u sezoni 2015-2016, ali se pred kraj iste povredio na utakmici sa Sevillom 22. maja 2016. godine. U sezoni 2016-2017 takođe pruža odlične partije i za sada je u ovoj sezoni osvojio Superkup Španije. Sa reprezentacijom Urugvaja je takođe imao puno uspeha. 2010. godine na svetskom prvenstvu je dogurao do finala gde su izgubili 3:2 od Holandije. 2011. godine sa Urugvajom osvojio titulu Copa America pobedivši Paragvaj u finalu sa 3:0, gde je Suarez postigao prvi gol za svoj tim. 2013. godine u Kupu Konfederacija sa Urugvajem stigao je do polufinala gde su izgubili od Brazila. 2014. godine na svetskom prvenstvu Suarez pravi novi incident koji sam već pomenuo. Treći po redu skandal gde grize protivnike. Ovoga puta žrtva je bio italijanski štoper Giorgio Chiellini. Nakon svega ovoga Suarez je dobio suspenziju od čitavih pola godine neigranja fudbala. Tu suspenziju je preležao u Barceloni, trenirajući i spremajući se za buduće izazove. Kasnije se putem Twittera izvinio Chielliniju koji mu je oprostio poželeći sreću u daljoj karijeri. U znak poštovanja nacrtan je Suarezov portret na njegovoj školi koju je pohađao u Montevideo. To bi bilo sve o životnoj priči Luisa Suareza. Nadam se da ste uživali. Do sledećeg klipa, veliki pozdrav!